أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Inna alhamdulillah, ahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nastahdihi, ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Ovo je naš 16. ders koji smo posvetili komentaru knjige Kitabu Tevhid. U ovom poglavlju, kaže autor ga je naslovio, mine širki lebsul halkati wal hajti wa nahvihima li refa il bela au defa. Kaže, poglavlje od širka je stavljanje karike ili nekakvog obruča na tijelo ili konca i slično tome, da bi se time uklonila nedaća ili spriječila i suzbila. Ovdje je autor spomenuo uklanjanje nedaće i spriječavanje ili njeno suzbijanje. Pa je uklanjanje nedaće nakon što nastupi. Znači, nastupila je nedaća, pa se onda stavlja konac nekakav na ruku ili halka od bilo čega, da bi to spriječilo, odnosno da bi anuliralo nedaću koja se desila, ili eventualno da bi je spriječilo kao preventiva. Pa i jedan i drugi postupak autor je ubrojao, jeli, ubraja to u širk. Potom je spomenuo riječi Allaha tebarake o teala, kul afaraitum ma tedouna min dunillah, in eradeni Allahu bi durrin hel hunne kjašifatu durrih. Evo, aradeni bi rahmetin helunne mum sikatu rahmeti, kul hasbi Allah, alaihi je tavakkelun mu tavakkelun. Kaže, uzvišeni Allah, tebarake wa ta'ala, mislite li vi da bi oni koje vi pored Allaha molite mogli otkloniti kakvu štetu, ako Allah hoće da mi je učini, ili da li bi mogli zadržati milost njegovu ako hoće da mi je podari? Reci, meni je dovoljan Allah, na njega neka se oslone oni koji se na Allaha oslanjaju. Kul hasbi Allah, reci, dovoljan mi je Allah. Dovoljan je Allah, tebarake wa ta'ala, onome ko se iskreno na njega oslani. Ne treba mu niko drugi. Ne treba mu niko drugi. Hud a.s. kada je rekao svome narodu, uzvišeni Allah te barek dalano spominje, pa kaže, in nekulu ila atarake badu ali hetina bisu. Kale, inni ušhidu Allahe vašhedu enni beri mimma tušrikun min dune, kekiduni džemijan, thumme la tunzirun. Inni tevakeltu ala Allahi rabbi wa rabbikum,
ma min dabbetin illa huwa ahidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mi kažemo samo to da je neko naše božanstvo zlom te pogodilo. Ja pozivam Allaha za svoga svjedoka, reče on, a i vi posvjedočite da nemam ništa što vi druge njemu ravnim smatrate. I nimalo mi vremena ne dajete. Inni tawakkaltu 'ala Allahi rabbi wa rabbikum. Ja se oslanjam na Allaha moga i vašeg gospodara. I nema ni jednog živog bića da nije u njegovoj vlasti. Moj gospodar pravedno postupa. Ma min dabbetin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Nema ni jednog živog bića da ga uzvišeni Allah ne drži za njegovu kiku. On upravlja svim. On svim vlada, tebarake ve teala. Pa, znači, sve je njemu podređeno i samo treba biti pokorno. Kaže mu Katil da je ovdje u prvom ajetu, jeli, kul afaraitu ma tad'una min dunillah, da je ovaj poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao ljude, jeli, da li bi mogli kakvu nedaću otkloniti kojom ga je uzvišeni Allah pogodio ili mu kakvo hajri dobro uskratiti koje mu je određeno, pa su šutali, nisu mogli odgovoriti. Jer oni su znali da kipovi kojima se oni mole ne mogu nikakvo dobro pribaviti niti bilo kakvu štetu otkloniti. Oni su to, znači, dobro znali. Nego su ih uzimali kao posrednike. A znali su, znači, da nevoljniku ne mogu biti od pomoći. I znali su da to pripada jedino Allahu tebarake ve teala. Zato kada je zadesi kakva velika nedaća ili nevolja, onda su mu se šta? Iskreno obraćali. Nisu više tražili ništa preko svojih bogova ili božanstava posrednika. Thumma idha massakum ad-dur fa ilayhi taj'arun. Thumma idha kashafa ad-dura ankum idha fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. A kada vas nađe kakva nedaća ili nevolja, od njega glasno pomoć tražite. Snašla ih nevolja, iskreni u svojim dovama. Kada im uzvišeni Allah dalje kaže, kada im otkloni tu nedaću kojom su bili pogođeni, jedna skupina njih opet širk čini. Znači opet se vraćaju šta? Starim stopama. Pa ovaj ajet i ajeti koji su po svome kontekstu slični njemu, ukazuju na ništavnost vezivanja srca za bilo koga mimo Allaha tebarake o teala. Jer je to širk. Jer je ovdje uzvišeni Allah tebarake o teala opisao mušrike da mole preko svojih bogova. Što je suprotno čistom, jeli, teuhidu. Jer čisti teuhid zahtjeva od čovjeka da ne obožava i ne moli i ne obraća se nego samo Allahu stvoritelju te barake o teala i da se samo na njega oslanja. I to je slučaj sa svim ibadetima, na što jasno jeli ukazuje Kur'an i Sunnet i konsenzus učenjaka iz prvih potomnih generacija. I u tome nema razilaženja, o tome smo govorili u prethodnim poglavljima. Potom je spomenuo autor od Imrana ibn Husajna ene nebije sallallahu alaihi vseleme ra ređulen fi jedihi halkatun min sufr, fa kale ma hazihi, kale min al vahine, kale in zi'aha, fa inneha la teziduke illa vahnen, fa inneke lau mitte, o hije alejke ma flaht. Ebede. Potom je spomenuo predaju za koju kaže autor da bileži je Imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca, od Imrana ibn Husajna da je poslanik s.a.v. vidio na čovjeku jednu halku koju je stavio na sebe. Pa ga je upitao šta je ovo, kaže od vahine, vidjet ćemo šta je vahina, pa mu kaže poslanik s.a.v. strgaj je, otkini je. Neza je nešto da otrgneš nešto, da izvučeš nešto sa silom. Kaže, baci je, ona ti ne povećava nego vehn, a vehn je slabost. A onda je bilo vahine od slabosti. Pa kaže, ona ti još više povećavaš na tvoju slabost. Neće ništa pomoći. Kaže da umreš sa otim
ne bi nikada uspio. Da si preselio, a to ti na ruci, ma eflehte ebeden, nikada ne bi uspio. Ova je predaja došla kod imama Ahmeda, da je poslanik s.a.v. vidio na nadlaktici čovjeka, da je vidio jednu halku, pa je rekao, teško ti se, šta je to? Kaže, to je zbog vahine. Kaže, to ti samo povećava tvoju slabost. Baci je da preseliš, ne bi nikada, da takav preseliš, ne bi nikada uspio. Pa je znači pojašeno u ovoj predaji gdje je stavio šta? Halku. Bileži ga Ibn Hibban u svome sahihu, kaže u njegovoj verziji, kaže fe inneke in mitte ukilte ilaiha, kaže da umreš, da preseliš, bio bi prepušten tome što si stavio na ruku. Bio bi prepušten. Znači, očekuj kakvo dobro i kakvo hajr i da te nagradi, je li to što si stavio sebi na ruku. Kaže Hakim da ovaj lanac prenosaca da je ispravan i tako kaže Zehebi. No, međutim, spor se vodi da li je Hasan el Basri čuo hadise od Imrana ibn Husajna. Kaže Hakem, većina šehova smatra da je čuo. Šeh Albani je upredaj ocjenio slabo. Kaže da je slaba. A Imran ibn Husajn el Huzai Ebu Nuđeid, ashab sina sahaba, primio je islam na dan Hajbera. Preselio je 52. hidžetske godine. Vidio je čovjeka. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem vidio šta? Čovjek. Ko je bio ovaj čovjek? Imran ibn Husajn prenosi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio čovjeka da je stavio na svoju ruku halku. Ko je ovaj čovjek? Nije šta? Nije spomenut, on je mubhem, nije spomenut, znači, ko je taj čovjek? Kako ćemo znati ko je on? Znači, vidimo u drugim predajama. Ili usnijemo u snu. Usnijemo šta? U snu, kao što rade sufije. Oni kažu, jedan je od njih usnio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i pitao ga o duhanu. To je kod njih jako bitna stvar. O duhanu. Pa kaže, nije mi ništa u prvo vrijeme odgovorio i kasnije mi je, kaže, naredio da konzumiram duhan. To spominje Šejh Mešhur u svojim opaskama na knjigu Tahkikul Burhan. Kako je, znači, da je rekao bar, dozvolio mi je, mubah učinio, pa bilo bi blaže, ali naredio mi da, znači, naredba od poslanika je šta? Vađib. Pa tebi bi duhan u tom slučaju bio, jeli? Vađib. Znači, sakupiti druge predaje i druge rivajete. Pa vidjeti šta kaže, taj čovjek spomenu. Da li nešto znači za nas taj čovjek? Govorili smo, može značiti samo korist u tome, može biti da znamo kada je taj ashab primio islam. Ha. A Imran ibn Husajn je primio islam kada? Na dan Hajbera. Znači, taj čovjek koga je vidio, bio je u to vrijeme šta? Musliman. Sigurno, znači za vrijeme čega? Imran ibn Husajn, njegov prijavan islama, bio je musliman, no međutim posebne koristi nema. Došlo je u drugoj predaji da je vidio čovjeka, kaže Hakim u svojoj verziji, ušao sam kod poslanika, salasrme, a na mojoj nadlaktici halka okačena. Ko je ovaj čovjek? Imran ibn Husajn. Imran ibn Husajn kaže, ušao sam kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a na mojoj ruci šta? Halka okačena. Pa ponekad ravija, on je bio taj, ali neće da sebe spominje. I to se često dešava. U velikom broju slučajeva ravija kaže, došao je, pitao je čovjek poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a on je u stvari taj koji je pitao. No, ne kaže, pitao sam ja, da sebe ističe. Kao što Ajša radijallahu ta'ala anha kaže, ljubio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednu od svojih žena, izlazio u džamiju i klanjao i nije se abdestio. Potom se nasmijao. Pa je osmijeh nama otkrio da se radi o kome? O njoj. Ne bi se osmijehnula da je ljubio Umu Seleme, neku drugu. Ne bi se osmijehnula, jeli? Žena po svojoj prirodi, po ljubomori. Ne bi. Neko se osmijehnula
Znači da je ona ta, ali nije kazala mene je poljubio, pa je izišao u džamiju, pa se nije abdestio. Jel? Pa to se često dešava. Često se dešava da... Pa ovdje je, znači, čovjek koji je to učinio, Imran ibn Husayn. Pa je poslanik, sallallahu sallam, rekao skini to da takav umreš ne bi uspio nikada. Ovdje u predaji kod Hakima stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao mahadihi, šta je to? Da ga je upitao. Pa postoji mogućnost da ga je upitao iz jednog od dva razloga. Da ga je upitao osuđujući njegov postupak, prvo, i drugo da ga je upitao zbog čega je to uradio, želeći znati zbog čega. Jer ponekad pitaš dijete zašto si to uradio, a ne želiš od njega odgovor, nego osuđuješ šta njegov postupak. I to je ispravnije, da je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio osuditi njegov postupak, a nije ispitivao i pitao šta je to. Ovdje smo spominjali, kažu, to je el-vahine, min el-vahine. El-vahine to je kada čovjeku vene ove, znači, ukažu se, ima, znači, problema sa krvotokom. Pa su zbog toga to, znači, stavljali. Neki kažu učinjaci da je to vezano samo za mišić, da nastupa čovjeku u ovome ovdje predjelu, znači, u nadlaktici, i da žene ne mogu bolovati od te bolesti, samo muškarci. U svakom slučaju, zbog toga su šta to stavljali. To je bio razlog zbog koga su to stavljali. Pa su htjeli time da ih to zaštiti od čega? Od bolova ili od nastupa ili takve bolesti. Dobro. Kada mi stavimo djetetu oko vrata, nanizane one kamenčiće da ga zubi ne bole. Kada zubi mu izlaze. Znate sada to je novo. Vidjeli ste to? Znači stavi se kao lančić, stavi se djetetu, nanizani su kamenčići, to se stavi i oko vrata to dijete nosi i kada mu zub izlaze ne boli ga. Mi smo imali prije onu tekućinom su mazali djeci, jel tako? Pa tekućina koja se nanosila znači po vilicama, po desnima, a sada se stavi lančić jedan nanizan i dijete ne nosi bolove od zuba. Je li to od ove vrste? Molim? Nije. Što nije? Nije sa toga. Nije. Pitanje nije. Ono ga je bio bol zbog ruku, ono ga je bilo zbog bol zbog nije. Namjera, pitanje namjera. Moja će biti u tome vadisu, jer stvari, oni traže da se prije zaštite neko. Pa dobro, dijete staviš prije što nastupe bol. Da se ne traži da se spriječi. Nije će se desiti. Sigurno se desiti. Ne, nema veze i ovo se... Problem je ovdje što oni to kada su stavljali, oni su se oslanjali na to da je to ono što štiti čovjeka. A ovo što se djeci stavlja, to je ispitano i provjereno da je to lijek. Jel u redu? Pa je znači tu razlika. Pa oni su to kada su to znači stavljali su to iz te strane nazvano šta? Širka. Da ima određena stvar koja čovjeka liječi na takav način da stavi i da se time liječi kao lijek da to koristi. Kao što čovjek ima, na primjer, ili onaj steznja koji stavlja, koji ima problema sa krvotokom, ili tako, koga su široke vene i tako dalje, stavi. To ne smeta. Znači, to je vid lijeka. Ali ovo je, znači, bilo, oni su se ostavljali i očekivali od toga da ih zaštiti od nečega što bi moglo šta nastupiti. A možete zaštiti samo ko? Uzvišeni Allah te barake. Pa je zbog toga to zabranjeno. I sve što je uzvišeni Allah te barek tala zabranio ili poslanik sallallahu alejhi ve selleme u tome je zlo i ne koristi. Ako slučajno koristi, korist je puno manja nego šta? Nego šteta koja ima. Kao kada su pitali, jesan unaka nel hamli unaisir, kul fihima ismun kebirun wa menafiu linnas, wa ismuhuma ekberu min nefaihima. Znači, zlo i grijeh koji je u vinu i u kocki je puno veći nego znači korist koja ima. Iako korist nije jeli, u potpunosti negira. Da si preselio, ne bi nikada, da si takav umro, ne bi nikada uspio. Ne bi uspio zato što si počinio šta? Širk. Zato što si počinio širk. Ne bi uspio, a uspjeh je znači da se čovjek
sačuva vatre džehennemske. Femen zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad faza. A ovaj felah je feuz. A ovdje kaže faqad faz, uspio bi. Femen zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Ako se sačuva vatre ovaj džehennemske i uđe u džennet, taj je uspio. A ko čini širk, neće mu se to desiti. I kaže mu, a autor u svojim meselama koje ćemo čitati na kraju, kaže u ome je dokaz riječima ashaba da je širk od najvećih grijeha, odnosno da je on veći od velikih grijeha. Mali širk je veći šta od veliki svakako. Mali širk je veći od velikog grijeha. Mali širk je veći od velikog grijeha. Zato je, prenosi se od Abdullah ibn Mesuda da je govorio, kaže da se zakunem Allahom lažno, draže mi je nego da se zakunem mimo Allaha drugim nekim istinitom. Jer u redu, kune se Allahami i laže. Draže je čovjeku nego da se zakune tako mi oca, a istinu govori. Jer je kazati tako mi Allaha i lagati veliki grijeh. To je lažno zaklinjanje, ili tako? Znate kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao i lažno zaklinjanje, pa je ponavljao i lažno zaklinjanje i lažno, da su kazali lejte husaket, kamo sreće da hoće prestati. Jel u redu? Bio je naslanjen pa se ispravio i nastavio dalje govoriti lažno. To je veliki grijeh. Ali zaklinjanje mimo Allahom, taman da čovjek istinu govori, to je šta? Širk. Mali širk. A mali širk je veći od šta? Od velikog grije. Pa je to, jedne prilike jedna osoba se zaklela, kaže Allaha mi, kaže nemoj pustiti to, kaže reci ti tako mi ovoga ovdje, a dijete pored nje. Reci, kaže, tako mi ovoga ovdje. Pa hoće, znači, čovjeka iz čistog vjerovanja ili iz teohida da ga odvede u širk. Bileži ga Mahmed sa dobrim lancem prenosilaca. A kazali smo već da je šejh Albani prigovorio ovoj predaji. Ima Mahmed, on je imam ummeta u svoje vrijeme i ostaći inšallah ta'ala do sudnjega dana, spominjan po dobru, po njegovom fikhu i hadisu. Poznat po svojoj bogobojaznosti, po slijedjenju sunneta. Dvije stvari nisu mu mogle prići. Dvije stvari nisu mogle naći puta do imama Ahmeda. Prvo je dunjaluk, a drugo su šubhe. Dunjaluk mu nije mogao prići ni sa jedne strane, a šubhe koje su bile u to vrijeme, kada je riječ o stvaranju Kur'ana, isto tako imam Ahmed je stao tu kao čvrsti bedem i odbio sve te šubhe. Počeo je sa stjecanjem nauke one godine kada je preselio imam Malik. Koje je to godine bilo? 179. hidžreske godine. Kada imam Malik preselio, imam Ahmed je počeo sa stjecanjem nauke. Pa je čuo od Hušejma ibn Bešira, od njega uzmao znanje od Sufjana ibn Ujejne i uzmao je znanje od Jahije ibn Saida al-Kattana i od imama Šafije, od Jezida ibn Haruna i od Abdurrazaka i San'anija i od Abdurrahmana ibn Mehdija i od drugih. Ovo su sve ove što sam spomenuo sada, ova imena, ovo je brdo, ovo je mezheb za sebe sam, svaki ovaj čovjek. Enciklopedija znanja koja se nikada nije nakon njega više pojavila. A to su sve bili šta? Učitelji imama Ahmeda. Pa nije čudo, znači, da imam Ahmed došao jeli, i da je imao pri sebi znanje koje je imao. A od njega su čuli njegovi sinovi Saleh i Abdullah i od njega je čuo Buharija i Muslim i Ebu Davud, Ibrahim al-Harbi, Ebu Zura, Razi, Ebu Zura i Dimeški, isto tako i Abdullah ibn Ebi Dunja i Ebu Bekr, Al-Esrem, puno se kaže u rivajetu Al-Esrema koje prenosi šta od imama Ahmeda. Osman ibn Saide Darimi, isto tako, koji je naslijedio imama Ahmeda i odgovarao puno novotarima Ebu El-Kasim El-Begawi i drugi,
Isto tako, svi ovi ljudi nakon njega, ovo su isto tako imami koji su bili u ome ummetu. Od njega, od njegovih šehova prenosi El-Esved ibn Amir i Abdurrahman ibn Mehdi. Znači, njegovi šehovi šta prenose? Od njega znanje. Pa su oni faktički u tom slučaju njegovi šta? Učenici. A od njegovih suvremenika prenosi Ali ibn Medini i Jahja ibn Ma'in i drugi. Ali ibn Medini i Jahja ibn Ma'in isto su tako imami. Znači, vidimo ovaj u kakvom je društvu bilo između svojih suvremenika ili svojih učitelja ili svojih učenika živio šta imam Ahmed rahimehullahu ta'ala o tajjebe thara. Potom je autor spomenuo predaju Dukbeta ibn Amira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu lahu, wa men ta'allaka wada'atan fala wada'a Allahu lahu." Kaže ko od Ukbeta ibn Amira se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko okači hamailiju, Allah njemu temime je od glagola temme, što znači upotpuniti." Kaže: "Allah mu ne upotpunio." La temme Allahu lahu. Allah mu ne upotpunio. Dova znači protiv njega, zbog toga što je šta? Uradio ružno djelo. Pa mu biva kazna shodna djelu koje je šta? Učinio. Isto tako ko okači nešto poput školjke, ovdje voda, isto tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio protiv njega. I kaže se u jednoj predaji: "Men ta'allaka tamimatan faqad ashrak." Ko objesi hamailiju, počinio je širk. I kaže šejh Albani da je ova predaja vjerodostojna. I kaže Hakim i Zehebi isto tako. I došlo je u predaji kod imama Ahmeda od Ukbeta ibn Amira al-Džuhenija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod desiterice ljudi. Pa je od deveterice primio prisegu, a od jednog nije. Pa su ga upitali, Allahov poslanice, zbog čega nisi primio od njega prisegu? Kaže, ima na sebi hamailiju. Pa je zavukao svoju ruku, jeli, njegov vrat, i otrgnuo je. Potom mu je primio prisegu. I rekao je, ko okači hamailiju, počinio širk. Bilježi Hakim i ravije su pouzdane. Ukve ibn Amir je ashab poznat po svojoj bogobojaznosti. Bio je namjesnik u Egiptu u vrijeme Muavije 3 godine i preselio je kada imao oko 60 godina. Ko okači hamailiju? Ko okači hamailiju i veže svoje srce za nju, znači da će mu ona pomoći i da će mu koristiti. Kaže imam Al-Munziri da su oni tada nizali, kao kuglice da su nizali nešto i da su to onda okačili. Da bi sačuvalo, znači, to kakvog zla. I to je ono što rade džahili i neznalice. Jer ne znaju ili su smetnuli sa uma da je samo uzvišeni Allah te barek taj koji može čovjek koristiti ili može štetu nanijeti. A kaže Ebu Sadat da su to činili i stavljali svojoj djeci da bi na takav način spriječili ih uroka. Da bi spriječili uroka. Pa je Islam obesnažio ovakav postupak i osudio ga. Ubrojan je ovaj postupak u širk zato što su ljudi htjeli ovim postupkom da promijene Allahovu te barake od tela odredbu od onoga što bi ih trebalo snaći i da smatraju da ih nešto drugo može zaštititi mimo stvoritelja Azevođel, koji jedini može jeli zaštititi čovjeka od zla. Kaže dalje autor i bilježi ibn Abi Hatim od Huzejfe radijallahu anhu da je vidio čovjeka, a na njegovoj ruci konac, ima znači konac okačen, radi temperature. Pa ga je otrgnuo i proučio ajet oma yu'minu ektharuhum billahi illa vahum mušrikun. Većina ovih ne vjeruje u Allaha, nego njemu druge ravnim smatraju. Vidio je znači da je konac vezao oko ruke radi čega? Radi temperature, da ga temperatura ne snađe.
što je bilo batil. Jer konac znači ne može pomoći. To nije od lijekova koji mogu pomoći čovjeku, je li tako? To ništa ne pomaže. U jednoj predaji se navodi da je poslanik sa osaname vezao konac sebi za prst. Kada bi nešto htio da radi, da ne zaboravi. Svezao bi šta konac i stoji tako ko najveće ga svežeš, ujutro vidiš da imaš konac i onda se sjetiš šta, šta trebaš odraditi, je li tako? Hadis je taj kod Ebu Jale u njegovom usnadore, hadis batil, neispravan je, nije vjerodostojan. Što ne bi smetalo da čovjek uradi. Da ga podsjeti, znači, to ne bi smetalo, ne bi nikako ulazilo, jeli, u ovaj smisao. I bliži Ibn Abi Hatim od Urve, kaže, ušao je Huzejfe, kod čovjeka koji je bio bolestan, pa je vidio na njegovoj nadlaktici da je nešto zavezao, pa je to otrgnuo i proučio isti ajet, oma yu'minu ektharuhum billahi lauhum mušrikun. I većina ovih ne vjeruju Allaha, nego mu druge ravnim smatraju. Ibn Abi Hatim al-Razi je poznati islamski učenjak, Et-Tamimi, Al-Hanzali, ima svoje djelo Al-Jarh wa Ta'dil, ima svoj tefsir i umro je 327. hidžreske godine. Huzejfe ibn Jeman ibn Husayl, poznati ashab, kaže se da je on bio povjerenik tajni poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer je poslanik alejhi salatu vesselam povjerio mu imena određenih munafika koji spletkarili protiv poslanika sallallahu alejhi ve selleme, htjeli da ga ubiju. Pa mu je povjerio njihova imena, ali je Huzejfa radijallahu ta'ala nakon toga šutao, nije htio govoriti bojeći se čega. Fitneta i nereda. Pa je Omer pratio, kada bi nekome bila dženaza, Omer bi pratio Huzejfu. Ako Huzejfe klanja, i on bi klanjao. Ako se Huzejfe okrene, i on bi okrenuo se. Jer je znao da Huzejfe neće klanjati šta? Dženazu? Munafiku. Ali nemamo mi pravo da sudimo i da ičtihadimo ko je šta. Munafik, jer munafik je po svoje spoljašnosti šta? Musliman, i mi ga tretiramo muslimanom, no međutim na sudnjem danu njemu bolna patnja pripada. A mi ne možemo suditi ko je munafik. Jeli? Šta je u ljudskim srcima? Osim da to jasno pokaže svojim djelima, to je druga stvar. Pa nije otkrio. Kao Ebu Hureyre. Ebu Hureyre kaže, date su mi dvije posude znanja. Jednu sam, kaže, raširio među ljudima, a kaže, drugu sam sad zadržao za sebe. Kaže, da je kažem, ovo bi bilo prerezano ovdje. Ma jedna, znači ima znanje koje Ebu Hureyre nije htio nikome otkriti. Pa kažu, pogledajte šta je od Islama skriveno. Koliko nije došlo. Nije to isto, to nisu propisi bili. Nemoguće je da sakrije bilo koji propisi. To je bilo vezano za fitnete, kako navodi Ibn Hadžar u svom dijelu Fethul Bari, da je Ebu Hurere dovio, Allahu dragi, sačuvaj me 70. godina i kaže vladavine ovih dječaka. Misleći time na koga? Ne, pravo, na Jezida Ibn Muaviju. Pa je htio kazati time, ja imam drugo znanje, koje vam neću kazati, koje je vezano za fitnete i šta će biti i šta će se dešavati, koje sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali to kada bi kazao samo bi napravio šta još veću zbrku. Ali nemoguće znači da ashab sakrije nešto šta od propisa. Huzejfe radijallahu ta'ala anhu je ashab sin ashaba, Husayl njegov otac je isto tako ashab. Umro je u prvom vremenu jele hilafeta Ali radijallahu ta'ala anhu 36. godine. Pa su ljudi iz svoga neznanja kačeli znači na sebe, kačeli raznorazne stvari da bi se tako sačuvali, da bi se sačuvali zla. A došlo je kod Vakije od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu da je vidio čovjeka na smrtnoj posteli, da je došao kod njega pa da mu je dotakao ovako njegovu nadlakticu. Pa je osjetio da ima nešto. Pa je upitao šta je to, kaže, na ovo mi je proučena rukja. Rukja mi je proučena na ovo, pa sam stavio. Pa je Huzejfe to strgao, kaže, da si preselio sa tim, ne bi ti ja klanjao dženazu. Znači, sreća ti je što sam ti ja to skinuo prije toga. Inači, ne bi klanjao dženazu. Taman
da je čovjek, da je ubijeđen da ga to liječi, to je belaj veliki. No međutim, taman da to uzima kao sredstvo ili bolje kazati kao razlog ili sebeb liječenja, opet nije dozvoljeno. Jer sebebi u šarijetu isto tako imaju svoj put. I sebebi u šarijetu imaju ono što je šerijatski validno ili nije validno. Zato mi imamo pravilo u šerijatu koje glasi el gajetu la tuberrul vasile. Cilj ne opravdava sredstvo. Cilj ne opravdava šta? Sredstvo. Za razliku kod židova, kod njih cilj opravdava sredstvo. Kad ima cilj, do tog cilja je dozvoljeno sve da se radi od sredstava. Kod muslimana cilj ne opravdava sredstvo. Tebi je cilj da poučiš ženu Kur'an i da lijepo uči Kur'an i onda se osamiš sa njom i učiš je. Jel u redu? Jel dozvoljen? Jel dozvoljen cilj? Jeste. Je li sredstvo? Nije. Pa cilj ne opravdava sredstvo. Skoro sam bio na hutbi kod jednog imama i on sada priča o tome kako čovjek treba biti pošten. Lijepo je on pričao sve, no međutim spomenuo jedan moment koji je jako sporan. Kaže, govori o svome poštenju, kako ljudi vjeruju jeli imamima i tim vjerskim ličnostima, pa kaže, ja sam kao učenik medrese sa 17 godina, čovjek me kaže, ostavi sa svojom ženom u kući sami nas dvoje da prenoćimo, a on ode, i zna, kaže, da ja neću pronevjeriti šta? Emanet. Ona kaže ima 18 godina, ja 17. I govori šta je o svom poštenju. To je lijepo. Nama je drago što si ti pošten i što si ubijeđen u sebe. No međutim, taj put je batil. Tako se poštenje ne može dokazivati. To je zabranjeno. To je zabranjeno. Pa je zabranjeno znači da čovjek haram putem, onda bi u tom slučaju mogao otići negdje, opljačiti banku, ukrasiti para i dođeš na Allahovom putu, pomogneš Allahovu vjeru. Znači, pa sredstvo ne opravdava šta? Odnosno, cilj ne opravdava sredstvo. Pa tako sredstva isto u šerijatu moraju biti sredstva koja je dozvolio Islam. Znači, sredstva do željenog cilja koji je halal, koji je pohvalan, legitiman u šerijatu, moraju biti isto tako dozvoljena, u protivnom ne vrijedi znači postupak i djelo. Tako da je kačenje hamailija ili halki, bilo kakvi karika ili konca ili bilo čega oko ruke ili drugo dio tijela, to je zabranjeno. To je zabranjeno. I treba takvu stvar osuditi i treba je ukloniti. Potom je proučio ajet i većina ovih ne vjeruje, a da već Allahu druge ravnim smatraju. Ovim ajetom, koji je objavljen za veliki širk, Huzejfa radijallahu anhu je dokazivao pogrdu malog širka. Ali ovo što govorimo, koja je ovo vrsta širka? Mali širk. Ovo je mali širk. No međutim, govorili smo šta? Da mali širk isto tako kod džumura uleme je kao veliki što se tiče kažnjavanja. Da čovjek mora biti kažen za njega, samo što mali širk znači čovjek jednoga dana izlazi i završava sa kaznom i uće u džennet, dok sa velikim širkom neće. Ali što se tiče kazne, neće mu biti oprošteno. Ako preseli bez te obe. Jeli? Pa je dokazao znači onim što se tiče velikog širka, dokazio je, jer to je sve u značenju čega? Širka, ali tako? Bio veliki ili mali, to je širk. Kao da kažemo nešto, to je grije, to je haram. Haram ulazi i mali grije i šta? I veliki grije, jel tako? Rukovati se sa ženom je mali grije. A učiniti nemoral je veliki grije. No međutim, kažemo za jedno drugo da je šta? Da je haram. Pa jedno drugo znači obuhvata, iako je razlika, znači u samom stepenu grije. Tako je ovdje širk, kažemo i veliki i mali, iako je velika razlika, znači među njima, jeli, i u patnji, u smislu jeli, kazne koja će slijediti za počinioca, a isto tako i u samom jeli, boravku jeli, u džehennem.
I ome hadisu je dokaz koliko su ashabi, znači, poznavali vjeru i koliko su bili privrženi teuhidu i koliko su, znači, imali potpunost, kako su potpunost imana imali i željeli su, znači, i drugim ljudima ono što su sami pri sebi imali. I vidimo, ako je ova pojava bila prisutna u vrijeme Huzeife u prvim odabranim stoljećima, što mislite onda kakva je situacija kod nas i kakva je hal sa nama? Ako je to kod nje bilo prisutno, u tom prvom vremenu, dok je još uvijek izvor izvirao bistar, dešavale se takve stvari, pa sigurno da će se kod nas dešavati više, znači, nego kod nje. Autor je spomenuo na kraju mesele, spomenuo je 11 mesela. Prvo, osuda onoga ko stavi na svoju ruku kariku ili konac ili nešto slično tome. Drugo, da je ashab preselio onako kako je preselio, ne bi nikada uspio. I u tome je dokaz ashabima koji kažu da je mali širk veći od velikih grijeha. Ashab poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je preselio na takav način, ne bi nikada uspio. I treća mesela, da nije imao uzor u svome neznanju. Što nije imao? Nije imao uzor šta u svome neznanju? Pa je dokaz da čovjek se, braćo, mora poučavati vjeru. Ne može čovjek samo vikati ne znam, nisam čuo, nisam znao. Dužnost je da se poučavaš i da nastojiš da se poučiš, pa nakon toga ako te prođe nešto od pitanja koja nisu poznata među ljudima i nisu, znači, od jasnih pitanja šerijata, to je onda drugi propis. No, međutim, da čovjek ne želi da se pouči ničem i da tako ostane, to je problematično. Jer zašto nam je onda naredio uzvišeni Allah da pitamo i da se obrazujemo ili da saznajemo svoju vjeru i tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Četvrto, da ovi postupci ne koriste čovjeku na dunjaluku, već povećavaju njegovu slabost. Kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la teziduke illa wahna, samo ti tvoju slabost povećava. Samo ti tvoju slabost povećava. Jedne prilike je ušao kod imama Šafije, ušao njegov jedan učenik, pa mu kaže: ja imam, kao Allahu dafek, kaže, Allah ojačao tvoju slabost. Rebija ušao kod imama Šafije i kaže, Allah ojačao tvoju slabost. Kaže mu imam Šafija, ako Allah ojača moju slabost, onda će me ubiti. Razumijete? Slabost je, slabost tvoja je mala ili srednja. Da je Allah ojača, znači šta? Da se ona poveća, da bude još slabiji. Pa kaže, nisam tako mislio, imam. Kaže, nisam tako mislio, ja sam mislio, jeli, da te Allah izleči. Kaže, tako mi Allaha, kaže, da si ušao kod mene. I kaže, izvrijeđao me otvorenim riječima, jasnim, kaže, ja bi znao da ti tako ne misliš. Ovo kaže, imam Šafija kome? Svome učeniku. Rahimahullahu ta'ala. Kad smo ovdje spominjali, na ovom mi je palo, jeli, na ovom mi je palo taj događaj. Pa ne koristi čovjeku na dunjaluku, već mu samo povećava njegovu slabost. Peto, da se može žestoko osuditi čovjek koji čini ovakve stvari. Šesto, onaj ko okači na sebe hamajru ili sličnu stvar, da će biti njoj prepušten. Zato što je jednostavno tražio pomoć kod nekoga mimo Allaha i oslonio se na nekoga mimo Allaha, ostavio njegovu tebarak je oteala apsolutno milost, a okrenuo se nečemu što mu ne može samom sebi koristiti, štetu otkloniti, niti korist pribaviti, kako može onda drugom. Sedmo, da je kačenje hamailija širk ili od širka. Osmo, da je isto tako kačenje konca radi temperature u istom propisu. Deveto, učenje ajeta od strane Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, učenje ovoga ajeta kojim je dokazivao, ajet koji je vezan za veliki širk, spominjao ga ovdje za mali i da je mali širk veći, znači, od velikih grijeha. Isto je tako radio Ibn Abbas. Deseto,
da isto tako zabranjeno nešto kačiti radi uroka na tijelo. I 11. dova protiv onoga ko okači nešto da mu Allah ne upotpuni ono što traži od toga. Znači, biva kažnjen na isti način jer je tražio nešto na šerijatski ili šerijatski nepropisnim putem. Ovim je autor završio, znači, ovo poglavlje. Poglavlje, jeli, kome je spominjao djela koja su od malog širka. Molim Allaha te barake o tara da nas pouči našoj vjeri. Ispravno vjerovanje. Da nas pouči sunnetu poslanika, sallallahu alaihi vselem, da nas uputi na pravi put i da se učvrsti na istini. Nesretnemo našeg stvoritelja te barake o tara da nas uvede u džennet sa našim poslanikom, sallallahu alaihi vselem, iskrenim dobrim šehidima. Allah te ala, sallallahu alaihi vselem, عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا حدثينا استوديو كيفسر pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا حدثينا اياتها الصحراء قل قل خبرينا خبرينا.